Povodom obilježavanja 120 godina vodovoda u Derventi, upravno izgradi preduzeća Komunalac u ovom gradu otvorena je šalter sala te prezentovan rad laboratorije za usmjeravanje vodomjera. Direktor Komunalca Grozdan Ružičić rekao je da je značajan jubilej ovog preduzeća obilježen nizom aktivnosti, a centralna svečanost održana je u Derventskom centru za kulturu. Poslije 120 godina mi smo uglavnom uz sva tehnička, ekonomska, pravna i normativna dostignuća dostigli jedan nivo da imamo redovno snabdijevanje, da imamo ispravnu vodu, da imamo proširenje vodovoda. Evo da kažem, prošle godine za 200 radnih dana napravili smo 200 novih priključaka. Znači, redovno snabdijevanje vode podrazumijeva potpuno ispravnu vodu, cjelodnevno snabdijevanje bez značajnijih nestašica, sa alternativnim rješenjima. Rožečić kaže da se u vodovodu susreću sa problemima tehničke prirode, ali i sa problemom neredovnog plaćanja. Mi smo, ajde da kažem, izvršili tu financijsku konsolidaciju. U zadnje vrijeme nemamo tih potresa, svoje obaveze servisiramo redovno. Evo, 3 godine nemamo ni jednog dana zakašnjenja u plati, a ni jedna plata nije isplaćena prije plaćanja doprinosa. Ove godine privode kraju određene radove po pitanju izgradnje vodovodne infrastrukture, a već za sljedeću godinu najavljuju obimnije projekte. Ono što je veći zahvat, to je zapadno snabdjevanje opštine i to računamo da ćemo završiti u narednoj godini. Narednoj godini mislimo da počnemo i rad na istočnom dijelu prema Lužanima, tako da ćemo veliki dio opštine pokriti u naredne 2 godine. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić ističe da kao načelnik opštine ima odličnu saradnju sa menadžmentom vodovoda, kao i da je cijena vode u Derventi među najnižima u okruženju. Dobro je, jer mi znamo vrijeme prije rata da je u Derventi bio par nepar kad je u pitanju voda. Kad se crpilo nekada stotine kubika, danas se crpi pola od toga, jesla nešto i manje, ali je vodovod dobro rehabilitovan, uloženo je 2 milijuna eura, opština je garant, a Komunalac to sad otplaćuje, smanjeni gubici, poboljšana kvaliteta i mi imamo zadovoljstvo da skoro u 1,5 godini ćemo snabdjeti seoska domaćinstva na oko 500 priključaka. Komunalac je od 2011. godine akcionarsko društvo u kome lokalna zajednica ima udio od 65%. U preduzeću je danas zaposleno oko 100 radnika.